Radi, a kao da ne radi. To je u najkraćem stanje u Nikšićkoj fabrici čelika, dok se traži partner za pokretanje proizvodnje. Jedna grupa na brani vrtac, imamo ovdje zgradu koja će biti u perspektivi nova zgrada za solar i za obnovljive izvore energije. Ima li prihoda od svih tih aktivnosti? To je druga stvar, znači imamo neke prihode koje elektroprivreda plaća za taj rad, ali nisu to neki prihodi veliki, nisu sad dovoljni. Zašto ova fabrika nema prihoda, to apsolutno nije pitanje za radnike, već je pitanje za ljude koji su ovu fabriku preuzeli, za ljude koji su obećavali godinu dana da će ovdje da bude med i mlijeko. Ni nakon godinu od kako je instalirana na nekadašnjem krovu vučionice, solarna elektrana nije povezana na mrežu, a u fabrici tvrde da baš ovih dana pripremaju trafostanicu. Radno je i u pogonu za konstrukcije, ali su svi svjesni da opstanak zavisi od pokretanja čeličane i kovačnice. Radnici kažu da su ovi pogoni u dobrom stanju, zbog čega elektroprivreda i država moraju dati sve od sebe da nađu ozbiljnog investitora. Prošle godine je puštena peć u kovačnici koja je odradila 2-3 dana, radila je sasvim normalno bez problema. U čeličani je 2011. godine instalirana nova peć koja u kontinuitetu nije radila godinu dana. Tako uz neka mala minimalne remonte nešto ona može da radi. Ta dva pogona slobodno mogu da idu i na tender i da ih uzme kogod hoće, oni će raditi, to je sigurno. Očekujemo da će u narednom periodu u direktnom razgovoru doći do nekog rentabilnog investitora. Željezarci navijaju da to bude multinacionalna kompanija sa sjedištem u Luksemburgu, Duferco, odakle su dva puta dolazili u obilazak. Kompanija broj jedan u svijetu što tiče čelika, jedan takav investitor sigurno valjao ne samo Željezari, već je Nikšiću i čitavoj Crnoj Gori. Po pričama menadžmenta elektroprivrede, vrijednost fabrike u martu prošle godine je bila 53 miliona, po najnižim procjenama. Sada je sigurno 5 miliona veća. To je zasluga radnika Željezare. Nadamo u ministra energetike. Sa njim smo imali razgovore i imamo uvjeravanje da će se to završiti kako treba. Nikšić bez Željezare nije Nikšić. Ove sedmice propao je drugi tender za zakup fabrike, a najave su da se brzo kreće u direktne pregovore sa zainteresovanim firmama kojih navodno ima.